Sutra u istočnom Sarajevu počinje prvi međunarodni festival gitare. Organizator festivala je Udruženje građana za promociju i razvoj muzičke umjetnosti Gitart iz istočnog Sarajeva. Više informacija ima Sanja Vučinić. Gitart Fest istočno Sarajevo, prvi međunarodni festival gitare pod sloganom Gitara spaja, biće održan od 28. do 30. oktobra u Kulturnom centru istočno Novo Sarajevo. Zamišljen je kao kulturno-edukativna manifestacija koja će okupiti veliki broj učesnika iz Bosne i Hercegovine i regiona. Cilj je promocija i unapređenje gitarističke i kulturne umjetnosti, a u naredna tri dana građani istočnog Sarajeva i gosti moći će da uživaju u kvalitetnom muzičkom i kulturnom sadržaju. Festival će okupiti plejadu domaćih i stranih umjetnika, pedagoga i predavača, kao i veliki broj đaka i studenata polaznika majstorskih radionica. Prilika je to za okupljanje, druženje i razmjenu iskustava učesnika kao svojevrstan most prijateljstva i saradnje na internacionalnom planu. U duhu svog slogana, Gitar Fest Sarajevo želi da spaja muzičke svjetove, narode, kulture i jezike, i mlade i stare, kroz druženje, učenje i radost muziciranja. Dakle, gitara spaja. Osim koncerata eminentnih solista i ansambala na završno revijalnom takmičarskom koncertu, publici će se predstaviti najbolji polaznici radionica. Očekuju nas tri koncerta, Trio Balkan Strings 28. oktobra, Maroje Brčić 29. oktobar i 30. oktobar je rezervisan za finaliste revijalnog takmičenja. Također, u edukativnom dijelu programa imamo majstorske radionice, 7 predavača iz cele BiH držat će preko 100 časova individualnih. Imamo prijavljenih preko 60 učesnika iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske i Crne Gore. Vrijedne nagrade najboljima dodijelit će stručni žiri sastavljen od renomiranih gitarskih stručnjaka, a posebnu nagradu dodijelit će i publika.